Simin Han je predgrađe Tuzle, omalena mjesna zajednica koja, reklo bi se, živi za fudbal. U ovom naselju je ponikao fudbalski klub Sloga, čiji igrači bilježe velike uspjehe kada je takmičenje u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine u pitanju. Da im se trud u protekloj sezoni itekako isplatio, pokazuje prvo mjesto na tabeli koji ih po svemu sudeći vodi u viši takmičarski rang. Priču o FK Sloga donosi Dino Durmić. Fudbalski klub Sloga na korak je do ulaza u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Ovaj mali klub iz predgrađa Tuzle najvjerovatnije će sa Slobodom u narednoj sezoni braniti boje u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Priču o ovom fudbalskom klubu pogledajte u narednim minutama. Od 2014. do 2016. godine Sloga je bila prvak druge lige Federacije Bosne i Hercegovine. Prve naredne godine nisu ispunili uslove za ulazak u prvu ligu, dok su naredne sezone doigravanjem izborili plasman. U doigravanju su bili bolji od Cazinske krajine. U protekloj sezoni bili su također uspješni. Iako je još nekoliko kola do kraja, izgleda da je Sloga izgradila put ka Premijer ligi. Blizu smo na vratima Premijer lige sa Slogom. Nadamo se da ćemo uspjeti. To je isto jedan klub sa tradicijom koji postoji od 1955. godine i ovo je veliki iskorak. I evo, sad smo tako blizu, vidjet ćemo, nadamo se, ostalo su 4 kola do kraja, nimalo nije baš lako. Imamo sada naredne dvije utakmice su jako teške i bitne. Otvaranje protekle sezone u prvoj ligi Federacije nije garantovalo uspjeh ovom fudbalskom klubu, ali nakon upoznavanja ekipe i maksimalnog uigravanja sve krenulo nabolje. Sloga je u protekloj sezoni promijenila 2 trenera. Specifičan slučaj kada su BH prilike u fudbalu u pitanju. Smo mi u roku od mjesec i pol dana zamijenili 2 trenera i mi nismo imali ni izbora za trećeg trenera, jer sve bi izgubilo smisao i ekipa bi totalno bila poremećena. Izbor je pao na domaće snage, odnosno na Mensura Dedića, inače prvog pomoćnika u dotadašnjem stručnom štabu, sa kojim je Sloga do danas ostvarila 8 uzastopnih pobjeda. Mogu samo da se zahvalim igračima, strašno su korektni momci, prihvatili su me onako kako su me prihvatili pravo, profesionalno, pristupili se treninzima mojim koje ja organizujem profesionalno i sve to je dovelo nas do ovog vrha. Inače da je bilo oscilacija od strane mene ili bilo njih, ne bi bili sad trenutno na ovom mjestu. Najveći teret igre iznijeli su standardni prvotimci koji iz utakmice u utakmicu pokazuju da im je stalo do kluba čije boje brane. Nekada ni igrati nije bilo jednostavno, iako je cilj na početku bio ulazak u Premijer ligu. Kako klub sada posložen i kakve ambicije i vizije ima za budućnost, ja sam siguran i garantujem da će Sloga, to jest Tuzla City u naredne godine, kako bi trebalo se zove, voditi veoma važnu ulogu u Premijer ligi. Mislim da također za grad uopšte nije loše da ima dve ekipe u Premijer ligi. Jer ljudi ovdje u gradu vole fudbal, vole sport i sve ovo što se dešava pozitivno oko celokupno oko sporta. Krenuli smo dobro, pa smo imali malih padova, na polusezoni smo došli drugi, ali smo uvijek vjerovali u sebe, u nas, u predsjednika, naravno, koji je tu da nas podrži u svakom smislu. Bili smo upali jednu krizu na početku ove sezone, međutim, mislim, kvalitetom, iskustvom i svim u klubu, organizacijom i stabilnim nogama u klubu, da smo uspjeli to izgurati. Jedan od najboljih strijelaca Sloge, Joco Stokić, nekada je branio boje Banjalučkog Borca i Sarajevskog Željezničara, ali je i u Slogi nastavio igrati istim intenzitetom. Iza sebe ima 13 pogodaka. Moglo je bolje, uvijek može bolje, ali zadovoljan sam. Imao sam iza sebe proteklu sezonu onako malo lošu gdje sam bio u Čeliku, nisam igrao. Iz više razloga mi je dobro došlo ovo ovdje i samopouzdanje i da skupim neke minute da odigram i u suštini zadovoljan sam. Veliko iznenađenje fudbaleri Sloge su priredili prošle godine, kada su se plasirali u osminu finala Kupa Bosne i Hercegovine, nakon što su na domaćem terenu slavili pobjedu od 1-0 nad i dalje aktuelnim prvakom Bosne i Hercegovine u fudbalu, mostarskim Zrinjskim.